منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أما بعد بوشتواني سلوشواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Pisac knjige o Tevhidu otpočeo je svoje pisanje sa riječima Bismillahirrahmanirrahim s imenom Allaha milostivog samilosnog. To je zato što je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Kullu emrin zi balin la yubdeu fihi bi Bismillahirrahmanirrahim fa huwa akta. Svako djelo koje ne bude otpočeto sa Bismillahirrahmanirrahim, to djelo je manjkavo. Iako određeni broj muhaddisa kaže za ovaj hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam koga bilježi Ibn Hibban i Abu Dawud i Ahmed da je slab, može se reći da je dozvoljeno slijediti ovaj hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da se otpočinje svako djelo sa bismillom. Zato što je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam otpočinjao određeni broj dijela sa bismillom, kao što je otpočinjao pisati pisma vladarima, kako je to došao hadis u Sahih Buhari od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, koga je prenio od Abu Sufjana radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam otpočeo svoje pismo upućeno Heraklu, vizantijskom kralju, sa riječima Bismillahirrahmanirrahim. A što se tiče sami bismille, islamski učenjaci se složili da je bismilla ajet i dio sure An-Naml. A što se tiče ostalih sura, ono što je ispravno kod islamskih učenjaka jeste da sama bismilla nije dio ni jedne druge sure, nego je ona poseban ajet koji je spušten da bi se razgraničilo kraj, odnosno početak sure. Tako kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, da mi nismo znali, ashabi, da nismo znali gdje je kraj, a gdje je početak sure, sve dok nije uzvišeni Allah spustio Allahom poslaniku sallallahu alaihi wasallam ovaj ajet Bismillahirrahmanirrahim. A što se tiče značenja same bismile, treba da znamo da ovdje kažu islamski učenjaci sa imenom da ovaj prijedlog ba označava da postoji ovdje jedan zamišljen glagol koji upućuje na ono na što mi želimo da radimo. Pa tako ako čovjek hoće da se abdesti, reći će bismillah, što znači u podsvijesti treba da ima abdestit ću se u ime Allaha, s imenom Allaha. Ili kada krene da klanja, reći će bismillah, to jest želim klanjati sa imenom Allaha. I ovaj harf, slovo ba, označava pomoć. I tako se zove u arapskom jeziku slovo kojim se traži pomoć od Allaha. To jest da se traži od Allaha dželešanu pomoć prilikom rađenja nekoga djela. Što se tiče riječi Allah, ono je ime uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, kao
i mnoga druga imena uzvišenog Allaha dželle šanu, gdje je osnova njegova, kako kaže Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah u svome tefsiru, da je osnova riječi Allah al-Ilah, što znači da je on biće, Allah gospodar nebesa, biće koje zaslužuje da biva obožavano. A što se tiče riječi Ar-Rahman, to je također ime uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koje u sebi sadrži svojstvo milosti, što znači da je Allah milostiv, ali ima općenito značenje da je milostiv i prema vjernicima i prema nevjernicima. Tako i nevjernici uživaju u milosti Allaha na taj način što uživaju njegove blagodati, griju se na njegovome suncu, jedu njegovu hranu, ali Ar-Rahim, isto tako da je milostiv, ima suženo značenje, što znači da se milost Allaha subhanahu wa ta'ala odnosi samo na vjernike na sudnjem danu. Zamislite, draga braćo i sestre, čovjeka koji ide od Sarajeva magistralnim putem za Zenicu i juri 120 km na čas. I zaustavi ga policija i pita: odakle si krenuo? On kaže: ne znam. Kuda ideš? Kaže: ne znam. A znaš li zašto smo te zaustavili? Kaže: isto tako, ne znam. Šta reći za ovog čovjeka? Ili da je lud, ili da je pijen. Tako isto imate ljudi koji hodaju 60 godina po ovoj planeti. Ako ih budeš upitao: znaš li odakle si došao? Reći će da ne zna. Znaš li zašto si ovdje na ovom svijetu? Reći će da ne zna. Ako ga upitaš: znaš li gdje ćeš poslije smrti? Reći će da ne zna. To su oni koji uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisao: lahum kulubun la yafqahuna biha. Oni srca imaju, ali sa njima ne razmišljaju. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. I oni imaju oči, ali ne vide njima. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. I oni uši imaju, ali njima ne čuju. Ulaika kal an'am bal hum adall. Oni su kao životinje, oni su kao stoka, još gori od stoke. Zato je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, protjeravajući Adama alaihi salam, obećao čovječanstvu, obećao Adamu alaihi salam i njegovim potomcima na zemlji: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Doista će vam od mene dolaziti uputa, pa ko bude slijedio moju uputu, on neće strahovati za ono što će se desiti sutra, niti će tugovati za ono što ga je prošlo. Tako je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ispunio svoje obećanje i slao je poslanike. A zašto su dolazili poslanici? Zašto je čovječanstvo bilo potrebno poslanicima i dolasku njihovom? Pogledajte, draga braćo i sestre, čovjek je došao ovdje na dunjaluk, nikoga nije pitao u kojoj državi će se roditi, nikoga nije pitao kakvu boju kože će nositi, nikoga nije pitao ni ko će mu biti otac niti mati, nikoga nije pitao će li biti bogat ili siromašan, da li će biti visok toliko ili nizak, da li će biti zdrav ili bolestan, da li će biti ovakav ili onakav. Sve najvažnije stvari u čovjekovom životu, ako pogledamo, vidjet ćemo da su se desile bez njegove volje, niti upliva s njegove strane. Tako onaj koji je silom doveden ovdje na ovaj dunjaluk, a vidimo da smo silom dovedeni jer niko nas nije pitao kada ćemo se roditi. Zašto nismo rođeni prije 100 godina ili za 100 godina kasnije, nego baš u ovome vremenu? Niko nas nije pitao. Znači, onaj koji je silom doveden ovdje na ovaj dunjaluk ne zna i ne može naći odgovor zašto je došao ovdje i odakle je došao i kuda treba da ide. Zato što je on prisiljen da biva i da živi na ovom dunjaluku. Zato onaj koga je doveo ovdje obećao je Adamu alaihi salam i njegovim potomcima da će slati poslanike koji će mu odgovoriti na ova pitanja, koji će mu znati naći rješenje i odgovore na ono što ga muči. Zato su dolazili poslanici koji su pozivali jednoj zajedničkoj stvari, a to je ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, koji su došli da objasne ljudima cilj njihovog bivanja ovdje na dunjaluku. I to je ono što kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala:
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Mi smo poslali Nuha alejhiselam pa je rekao svome narodu: O moj narode, obožavajte Allaha, činite mu ibadet. Vi nemate drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da biva obožavano mimo njega. I ove riječi su bile riječi svih poslanika. I ako pogledate kroz Kur'an, vidjet ćete iste riječi kod Šuajba, vidjet ćete kod Huda, Saliha i mnogih drugih poslanika. I to je ono čime je došao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kako se to navodi u hadithu koga bilježi imam i Buharija i Muslim: Umirtu an uqatila nase hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammeda Rasulullah. Naređeno mi je, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, da se borim sve dok ne budu ljudi posvjedočili u la ilaha illa Allah Muhammedu Rasulullah. Sve dok ne budu posvjedočili da ibadet, njihovo obožavanje, njihovo obredoslovlje, njihov namaz i njihov post i njihova sežda i njihov ruku i sve ostalo što spada pod ibadetom mora biti isključivo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog ove stvari, zbog la ilaha illallah, zbog ibadeta samo Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, gospodaru dženneta i džehennema, gospodaru uzvišenog arša, uzvišeni Allah je slao knjige. Zbog la ilaha illallah poslao je poslanike. Zbog la ilaha illallah ljudi su podijeljeni na srećne i nesrećne. Zbog la ilaha illallah bit će postavljen mizan na sudnjem danu i sirat preko džehennema do dženneta. I zbog la ilaha illallah stvoren je džennet i džehennem. I zbog la ilaha illallah ljudi će ući vječno, da li u džennet ili u džehennem. Hoće uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da se on samo veliča i uzvišava i samo njemu pokorava na ovom dunjaluku. Zbog toga je sunnet da dijete se dočeka ovdje na dunjaluku sa riječima tevhida, sa riječima koji ispoljavaju jednoću uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, sa riječima Allahu akbar, Allahu akbar u desno uho učeći mu ezan. Zbog toga hoće uzvišeni Allah da se njemu namaz čini i da se on veliča prilikom obavljanja namaza do te mjere da je uslov ispravnosti, odnosno sastavni dio samog namaza, bez koga namaz nije ispravan, jeste početni tekbir Allahu Akbar. Sa riječima Allahu Akbar, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je osvajao, odnosno oslobađao zemlju od nepravednih vladara i nevjernika. Zbog također Allahu Akbar učio je kada bi bio na putovanju, kada bi išao uz brdo. Također propisan je tekbir u mnogim drugim prilikama, što jasno upućuje, draga braćo i sestre, da hoće uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da se on samo obožava. I na taj način hoće da ljudi znaju šta je cilj njihovog dolaska ovdje na zemlju. I zato im je objasnio uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kada je rekao: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I nisam stvorio niti džinne, niti ljude, ni za što drugo osim da me obožavaju, kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Što se tiče značenja riječi džin, kažu islamski učenjaci da riječ džin je došlo od značenja nešto što je skriveno. Zbog toga se zove džennet, džennetom, zbog toga što je skriveno doći u ljudi, isto kao i džinni. Dok drugi kažu zbog toga što je obrastao velikim drvećem pa se ne vidi ono što je u njemu. Od ove riječi zove se i riječ dženin, što znači plod u utrobi majke zato što se ne vidi. Što se tiče riječ ins ovdje koja je došla u kuranskom ajetu, misli se na ljude. Tako je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu objasnio ljudima cilj njihovog dolaska ovdje na zemlju, šta im je raditi. I kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ahasiban nasu an yutraku suda. Misle li ljudi da će biti ostavljeni onako, kaže imam Šafija u ovom kuranskom ajetu, u tefsiru ovog kuranskog ajeta, misle li ljudi da će biti ostavljeni a da im neće doći naredba od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala preko poslanika, ili da im neće doći zabrana?
I kako kaže uzvišeni Allah, أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Mislite li vi da smo mi vas stvorili onako bez veze, bez ikakvog cilja, i da vi se nama nećete vratiti? Misli li ljudi da će ubijati i prolijevati krv bespravno ovdje po dunjaluku, a da neće biti odgovorni i proživljeni na sudnjem danu? Misli li ljudi da mogu krasti i da mogu vrijeđati i napadati i ugrožavati Allahove robove, a da neće odgovarati na sudnjem danu pred Allahom gospodaru nebesa i zemlji? يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Onoga dana kada ljudi budu ustali pred Allaha gospodara svih svjetova. Zato ako čovjek zna svoj smisao dolaska ovdje na zemlju, nema sumnje da će prihvatiti uputstva uzvišenog Allaha koje je poslao preko svojih poslanika. Spomenuli smo da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala rekao: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I nisam stvorio ni džinne ni ljude ni zašto drugo nego da me obožavaju, kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Zato je Allah stvorio ljude u prirodi sklone da samo obožavaju njega, gospodara nebesa i zemlje. Neko će upitati, pa i kršćane, i židove je stvorio uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u islamu, u prirodi koja prihvata samo jednoću Allaha dželle šanu. O tome govori nedvosmisleno hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koga bilježi imami Buharija i Muslim, od Abu Hurajri radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidani aw yunasirani aw yumajjisani. Kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svako dijete se rađa u islamu, u prirodnoj vjeri, u tevhidu, sklona duša da bude samo muslimanska duša. Međutim, šta se desilo sa njihovim dušama koji su odlutale od svoga cilja, od obožavanja samo Allaha gospodara nebesa i zemlje? فَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِ اَوْ يُنَسْرَانِ اَوْ يُمَجِّسَانِ. Ali ga njegovi roditelji učine židovom ili kršćaninom ili međusijom, vatropoklonikom. Međutim, ova zaprljana priroda kod određenih ljudi koji su se odaljili od cilja zbog kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio ovdje na zemlji, u određenim momentima se pročisti i probudi, bilo zbog određenih straha ili strahova koji se desi kod čovjeka, pa se pobudi i povrati kod njega ta priroda, ili zbog znanja koji dopre do njega i ponovo se vrati u svoju prirodu, u fitru koja znači islam. Ispričat ću vam događaj jednog mladog bosansko-hercegovačkog pilota. Mnogi ne znaju da ova zemlja ima svoje pilote. Susreo sam ga 1997. godine na hadžu. Momak 30 i nešto godina je tada imao, iz Kalesije, iz okoline Tuzli. Jednom prilikom mu se desio slučaj koji je kod njega probudio ovu fitru, ovu prirodu, gdje se povratio vjeri islamu. O čemu se zapravo radi? Ovaj mladi bosansko-hercegovački pilot vozio je za njemačku Lufthansu međugradskim zonama i u rani sabah, kada je nadletio nad pistu da spusti avion, nakon što je izdao komande za slijećanje, vidio je na instrumentalnoj tabli da mu se točkovi nisu otvorili. Javio je to komandnom tornju, koji mu je naredio da učini još jedan krug nad aerodromom i da pokuša ponovo da sleti. Uradio je to i drugi put, međutim ponovo se ponovilo isto, točkovi se nisu otvorili. I kaže nam tada: sjetio sam se čitavog svoga života u jednoj sekundi ili u par sekundi, i sjetio sam se samo jedne jedine stvari
koju sam naučio kada sam bio mali od svoje nane dok sam još bio u Bosni. Sjetio sam se dove Rabbi Jesir. Zamolio sam Allaha Đalešenu da me izbavi iz ove situacije i obećao mu ako me spasi iz ovakve situacije da ću se vratiti Allahu i biti musliman. Naučit ću kako se klanja i obaviti hađ. I uradio je to i treći put nakon što mu je komandni toran rekao ako i treći put ne uspije da ćemo morati pripremiti pomoćnu pistu i onda tu idu strujnjače, vatrogasna kola i prva pomoć. Pa šta Allah Žešanu odredi. Kada je to uradio treći put, zamolio Allah Žešanu, zaplakao, a već je zora bila, točkovi su se otvorili i sletio je uspješno. Kada je sletio na zemlju, kaže jedina moja stvar koja je bila jeste da dođem kući da nađem ilmihal i da naučim kako se obožava Allah, gospodar nebesa i zemlje, koji me je u tom momentu spasio. I ovako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala upućuje koga on hoće, a odvodi u zabludu koga on hoće. Ovako u određenim momentima probudi se ova priroda kod ljudi i vrati se obožavanju Allaha samo jednoga jedinoga i ostavi se ono što su obožavali mimo njega. Ispričat ću vam drugi slučaj. Momak koji je živio na univerzitetu zajedno sa mnom 8 mjeseci cimer, bio je iz Gabona, zvao se Sumo. Do 22. godine, tako mi priča, nikada nije čuo za Islam, niti je čuo za Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a bio je ortodoksni kršćanin. Međutim, Allah je htio sa njime nešto. Probudila se ova priroda kod njega, ali putem znanja. Ne iz straha, a kod nekog to biva iz straha. Kod njega je to bilo putem znanja. Ušao je jednoga dana u biblioteku gdje je tražio neke tekstove vezano za seminarski rad koji je dobio na fakultetu. I slučajno negdje u ćošku tamo, kako to obično biva danas, velike stvari uvijek su male, odnosno neznatne i danas gurane u ćoškove, ugledao je stav u prašini Kur'an koji je bio na francuskom jeziku, a pošto je Gabon jedna afrička država bila kolonizirana od strane Francuske, poznavao je francuski jezik i tada prvi put ugledao je Kur'an. Kada je vidio tu knjigu, kaže kako je moguće da ja ovo nikad nisam prije vidio, a izuzetno dobro poznavao je Bibliju i bio izuzetno privržen kršćanin. Međutim, njegovi roditelji su htjeli jedno sa njim, učinili su ga kršćaninom, ali uzvišeni Allah je htio nešto drugo. Mjesec dana, kaže, čitao sam dan noć, skoro da nisam spavao. Samo sam čitao Bibliju na jednoj strani, a na drugoj strani Kur'an. I vidio sam da je istina ono što je u Kur'anu. I nakon mjesec dana odlučio sam i rekao, moram primiti Islam. I ovako, kada je primio Islam, protjerali su ga njegovi iz kuće, spasio je goli život i učinio je hidžru iz svoje države, da bi nakon toga određenog vremena vratio se tamo, radio na polju Islama, budio prirodu kod ljudi, da bi njegovi roditelji kasnije primili Islam. Ovako uzvišeni Allah u određenom momentu probudi kod ljudi njihovu prirodu i vrati ih u obožavanje samo njega jednog jedinoga, jer je to stvar, na toj stvari uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio čovjeka. To se desilo i sa jednim poznatim kršćanskim misionarom u Africi, koji je bio inače poznati pjesnik, koji je 60 godina pozivao kršćanstvo, preko 50 crkava je napravio u samoj Africi. Međutim, na putovanju za Rim, gdje je trebao da se susretne prvi put sa papom, na polasku iz svoje države iz Afrike, na aerodromu, jedna grupa muslimana mu je dala knjigu koja je promijenila čitav njegov život na putu do pape. U avionu slučajno uzeo je tu knjigu da čita i kada je sletio u Rim, uzeo je povratnu kartu za svoju državu
I nakon 13 godina kada su ga upitali koliko imaš godina, rekao je imam samo 13 godina. Jer ono što je bilo u kršćanstvu, ja i ne smatram svojim životom. Nije spavao, radio je samo za islam, jer kaže, valja napraviti još više džamija od onoliko koliko je napravio crkvi. I ovako, draga braćo i sestro, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala upućuje u svoju vjeru koga hoće, a odvodi iz nje koga hoće. Zato obavezno je na vjernicima i na vjernicama da se vrate obožavanju Allaha, gospodara nebesa i zemlje. A to će biti na takav način što je ibadet obožavanje Allaha dželle šanu u našim djelima, u našim riječima, sa našim srcima. Kako kaže šejhul Islam Ibn Tejmije u definiciji ibadeta. Zato kažem, neophodno je da vjernici i vjernice spoznaju svoj cilj bivanja i boravka ovdje na zemlji i da ga ispoštuju i da ispoštuju misiju za koju je Allah subhanahu wa ta'ala njih stvorio ovdje. I naša posljednja dova jeste, zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje.